Znači, te tri institucije su, mogu samo da kažem, da su nosioci toga takmičenja koje bi se održalo 23. aprila na zatvorenom bazenu u večernjim satima, odnosno 20 časova. A sa ove kovačnice tela i duha može da se javi i Zoran Vejić, koji se prvi put takmiči i može da poruči. Pa spremit ćemo se maksimalno, pa šta bude, bude. Zoran, inače, student DIF, ali tako? Da, druge godine DIF. Koliko dugo se baviš na izboru? Pa, bodybuildingu se bavim već jedno 6 godine, intenzivno. I šta očekuješ? Pa, među prvo 3, ja mislim. I sa ovim optimističkim prognozama možemo i da završimo ovo prvo uključenje. Hvala. Devojaka i 200 muškaraca, da se muškarci ne bi ostati zapostavljeni, a sa nama je i Jagoda Lazarević, koja se dosta neredovno bavi, koliko? Oko 2 godine. I šta možete poručiti posle tog perioda? Pa da sve devojke hoće i lepo da izgledaju i da bolje uče, da bolje rade, da slobodno dođu teretanom. Da li imate neke praktične koristi? Pa imam i praktične koristi. Kako se osjećate? Pa osjećam se jače i u odnosu na svoje drugarice, a i u odnosu na svoje drugove, naravno. To je baš lepo. Sa nama je Irena Šunjara, koja se bavi isto 2 godine, ali mnogo redovnije, tako? Da, ja dolazim 3 puta tjedno i prijam i strašno. Šta vas je motivisalo? Pa uglavnom to što sam posjetila da su mi mišići atrofirali, da se premalo krećem. Povodom Jovo Stanišić, član organizacijnog odbora ovog takmičenja, sa nama u studiju. Evo prilike da saznamo nešto više takmičenja. Kad krenemo od toga kada će se održati sve to, ili tako i gde? Takmičenje se održava 20. aprila u Domu sindikata u 20 časova. U 12 sati je pred izbor, znači svi oni koji su smatraju da će ponijeti laskavu titulu mistera Jugoslavije po kategorijama, izaće pred publiku, pred žiri u 12 sati i oni će do negde 15, najdalje 16 časova izabrati 35 najljepše građenih mladića koji će uveče pred publikom da nastupi u 20 sati. Da kažemo samo i ovo da ova dva snažna momka koje upravo pratimo na ekranima, a također ravnopravno učestvuju u konkurenciji za titulu mistera. U pitanju su Zoran Vejić iz Pančeva koji se takmiči kao senior i junior Milan Jeftić. Milan Jeftić iz Beograda, a Zoran Vejić iz Pančeva, dakle dvojica konkurišu za ovu titulu, lasku titulu. Da, oni oba treniraju u Beogradu i uglavnom su do sad nastupali na nekoliko takmičenja. Zoran Vejić je potencijalni kandidat jer je prošle godine osvoje drugo mesto na prvenstvu Jugoslavije, a ovoga puta očekuje da će da pobedi i kao predstavnik ide na evropsko takmičenje koje se održava od 25. do 28. aprila u Gracu. Mislim da smo sve rekli, ili tako? Jasno. Hvala vam lepo. Sada sigurno da bi čovjek bio ovako snažan, mora puno da jede, a da bi jeo treba da jede prave i dobre stvari. U tom smislu sa zadovoljstvom najavljujem male tajne vegetine kuhinje. Ja sam zavirio kao pravi gurman, u pitanju je porfe od divnih pilećih jetrica. Prijetno. Svaki dan od 10 do 23 časa na bazenu Taš Majdan, telefon 347-430. Bodybuilding. Organizator ove sportske manifestacije je Bodybuilding Dalija Beograd. U 11 časova pre podne vršit će se težinsko merenje takmičara, a u 12 počinju kvalifikacije, to je vrsta obaveznog programa u okviru 7 kategorije. Dve su ženske, do 52 kg i preko 52. Zatim idu juniori, i to svi zajedno, zatim laka kategorija do 70 kg, srednja do 80, poluteška do 90 i teška preko 90 kg. 5 takmičara iz svake kategorije ulazi u finale koje počinju u 20 časova. To je vrsta umetničkog, individualnog programa uz muziku. Nakon finala se bira reprezentacija Jugoslavije koja će imati 7 članova, 5 muškaraca i 2 devojke, i reprezentacija će nas predstavljati na evropskom prvenstvu u Gracu koje će se održati od 25. do 28. aprila ove godine. Nalazimo se u sali za bodybuilding u sportsko-rekreativnom centru Taš Majdan. Razgovaramo sa Zoranom Vejićem koji je prošle godine bio drugi u Jugoslaviji u poluteškoj kategoriji. Hteli bi da ga pitamo šta očekuješ od manifestacije koja se priprema? Kažem, očekujem da će biti jako dobro organizovano, zato što je to u glavnom gradu po prvi put posle pauze od jedno 6-7 godina i očekujem da će se plasirati među prve 3 takmičara, što će mi omogućiti odlazak na evropsko prvenstvo u Gracu. A kada se održava evropsko prvenstvo? Pa evropsko prvenstvo se održava naredne nedelje, znači od 25. do 28. aprila. Izvesno vreme pri takmičenju obično se drži dijeta radi ocrtavanja mišića. Utiče li taj rigorozan tempo na vaš duh? Pa ta dijeta drži se jedno mesec i po do dva. Pa normalno da utiče, malo sam više nervozan i tako. Svako ograničenje u životu smetaju, pa i tako da je i dijeta, pa što nije.
Koliko dnevno trenirate pred ovo takmičenje i recite mi koliko u toku treninga podignete tona? Pa dnevno treniram negde oko 3,5 sata. Znači pre podne sati, popodne 2 sata. A to je u prevodu negde oko 30 tona na dan. Poređenja radi možemo dodati da je jedan tramvaj težak 26 tona. U okviru večernjeg programa učestvovaće pored takmičara i Petar Baničević, Mima Karadžić, Sonja Jauković, Marinko Rokvić, Bora Čorba, Živko Nikolić, orkestar Dragana Stojnića Bosanca. Pored 35 takmičara učestvuje i Fihret Hodžić, drugi u Evropi, a treći u svetu, Slobodan Blagojević, koji je drugi u svetu, i Rajko Sekulić, višestruki šampion Jugoslavije. Jedan od učesnika takmičenja daje intervju za Studiju B u vezi ove manifestacije. Šta mislite, kako će biti konkurencija na ovoj vrsti takmičenja? Pa ja mislim da će biti baš žestoka konkurencija, jer to je kao državno prvenstvo, znači cijela Jugoslavija učestvuje, a i zbog evropskog prvenstva svi hoće se kvalifikuju, pa će biti baš onako jako. Studio B vam želi sve najbolje. Hvala vam puno na razgovor. Veče, poluvreme. Telo onako, kako da kažem, veliko, snažno, jako, a sad pro takmičenje i oblikovano. I oblikovano. I oblikovano. Kako se oblikuje telo za takmičenje? Kako se oblikuje? Pa oblikuje se jednom dijetom koja traje 2 do 3 meseca, zavisi od čovjeka. Znači sa posebnom iskrenom, bez unosa masti, sa povećanim proteinima, smanjenim ugljenim hidratima. Koža se stanjuje automatski, tako da dolazi ovaj, izdržajnost, znači oblikovanost, a ovaj, mi vršimo depilacija, boje dobre, sve zajedno činimo. Depilacija, znači da, do kraja? Da, depilacija voskom, da, celog tijela. I ovaj, boje dolazi od izdržaja, jer boje je 50%. Znači mora da bude malo tamnije. Taman ten, da. To su efektivno. Mazanje kremama? Da, imamo raznih krema iz inostranstva, mazanje. 2 do 3 dana pre takmičenja. Te se sviđa kako je građen ovaj tvoj kolega ovde koji vežba? Pa u svakom slučaju ovaj, lepo je videti tako građene muškarce. Je li ovaj, poenta možda u tome da se vidi svaki mišić kod muškarca ili da taj mišić bude veliki? Pa mislim sigurno da je poenta ovaj, da se vidi svaki mišić. A sad veličina nije... Ne, veličina nije bitna, važno je definicija. Nemaš ambicije možda da kao Schwarzenegger snimiš neki film, da se oženiš sa predsjednikovom ćerkom ili nešto tako? Pa ne, ja imam ambicije, izgleda samo što bolje.